A u nastavku ćemo govoriti o izazovima, ali i preprekama sa kojima se susreću osobe oštećenog vida u Crnoj Gori. Najprije ćemo pogledati o čemu je razgovarao, to jest čuti o čemu je razgovarao e, naš kolega Nikola Đurović sa e, Dunjom Samačić iz Kotora. Dunja, evo dok kuvate gafu. A recite nam na koji način se društvo, kako vas posmatra, na koji način može da pomogne zajednica u prevazilaženju problema koje ste nabrali, kao što su nepropisno parkirana vozila, Što se tiče okruženja, tu je više je riječ o možda servisima podrške koja pruža država. Što se tiče same pristupačnosti, tu je odgovorna i lokalna samuprava i jednako država. Evo, na primjer, tu su i neki koraci da se postavljaju taktilne staze vodilje. Dakle, to je već dobar početak. Što više semafora zvučnih, to je nešto što znači osobama sa oštećenjem vida. Iskreno, možda se nećemo svi uvijek oslanjati na te zvučnosti, ručne semafore, ali oni moraju da postoje kao opcija, recimo. Kako društvo posmatra osobe s invaliditetom? E pa e, sve to zavisi od pojedinaca. Neko prvi put vidi osobu s invaliditetom i nema nikakve predrasude, već samo ima neku nelagodu kako se uopšte e, komunicira, kako se obratiti e, osobi s invaliditetom. Koliko je bitna uloga porodice, u vašem primjeru, vama i bratu, koliko je porodica pomogla da se osjetite da nema nikakvih preprega kroz život, nego da potpuno lagodno funkcionišete i naravno da se borite. Rekli ste da je to proces i da to nije odjednom, nego da je potrebno dosta vremena i odricanja da bi se došlo do tog normalnog funkcionisanja. Eto, potrebno je od, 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 dosta odricanja baš zato što kad smo brat moj i ja bili mlađi, e, bilo je sve stvarno stavljeno na tome da li su roditelji odlučili da, da njihova djeca budu ravnopravni učesnici u društvu ili nisu. Naši su e, na, na sreću za Andriju i mene odlučili da, da e, ćemo da se školujemo u redovnu školu i Što god da se postavi kao, kao problem i kao možda da neko i nije s tim bio saglasan i nije ih u tome podržavao od profesora, oni su bili u tome uporni i to je jako važno. Ali e, iz toga možemo da zaključimo da, da puno toga mislim da i sad tako zavisi od volje same osobe i a, upornosti a, i snalažljivosti roditelja. Čuli smo Dunjin primjer koja se inače kreće pomoću psa vodiča. A sa nama u studiju je Goran Macanović, izvršni direktor Saveza slijepih Crne Gore. Dobro jutro, Gorane. Dobro jutro i hvala na pozivu. Evo za početak da pomenemo jednu nedavnu inicijativu. Naime, u Podgorici je počela ugradnja taktilnih staza koje će olakšati kretanje osobama koje imaju oštećen vid i to na bulevaru Petra Cetijskog koje su lokacije još predviđene i na koji način će to olakšati orijentaciju u prostoru slabovidim osobama? Pa o, moram odmah u početku da, da, da pozdravim o, ovu akciju koju je započeo glavni grad i da kažem da je glavni grad prva lokalna samuprava u Crnoj Gori koja je počela sa postavljanjem taktilnih traka vodilja na javnim površinama, o, to mislim na trotorske površine. Uh, po, na, uh, po mojim informacijama uh, bit će pokriven uži dio grada za sad, dakle Bulevar Svetog Petra Cetinskog, potez uh, kroz ulicu Stanka Dragovića i uh, ovaj dio pre, uh, kroz Vučidolsku do institucija glavnog grada, tako da taj uži dio centra je za sad planiran. Koliko ja imam informacija jer je ovu aktivnost uh, više, da kažem, inicijirali i više, više su sarađivali kolegi iz naše lokalne organizacije Slipik za Podgoricu u Danogradu i sa sekretarijatom glavnog rada. Planirano je za sad oko 1300 metara, dužnih metara postavljanja traktornih traka, a već iz glavnog rada najavljuju da će da kroz budžet za ovu godinu isfinansiraju još toliku dužinu Tako da očekujemo da ćemo do kraja ove godine imati nekih 2,5 km pokrivenih javnih površina sa taktilnim trakama. Same taktilne trake su jako važan element pristupačnosti. One služe ovaj, da pomogne osobama koje se samostalno kreću ili onim osobom koje se kreću sa bilnim štapom ovaj, ili sa psom vodičem ili imaju dijelimično štećenje vide pa se kreću bez pomagala jer imaju, kao što, ste, ovaj, kao što su građani vjerojatno mogli vidjeti, imaju neku jarko žutu boju da bi imali jak kontrast u odnosu na, na podlogu. Da bi na trotar, bile upečatljive na trotoare u obzirom da se je, nalazi biciklistička tako traka tako na istom. I mislim da će one ovaj, puno pomoći i onim osobam koje nisu do sad imale hrabrosti da se suočavaju sa svakodnevnim preprekama koje, sa kojima se mi suočavamo u kretanju, da će im one biti motiv da o, počnu da razmišljaju i da se samostalno kreću. Koji gradovi bi trebalo da slijede ovaj primjer? Koji su prioritetni? Gdje mislite da je najslabija infrastruktura koja bi pomogla osobama sa oštećenim vidom? Pa ovako, Crna Gora je ovaj, 2009. godine ratifikovala konvenciju pravima osoba sa invaliditetom, 2015. je ovaj, usvojila zakon za vrem diskriminacije lica sa invaliditetom koji nepristupačnost definiše kao jedan od slučajeva diskriminacije, tako da kada su prioritete u pitanju, nema prioriteta. Sve lokalne samuprave, sve lokalne zajednice su obavezne ovaj, i po ovom zakonu i po konvenciju pravima osoba s prioritetom do pristupačnost. Svakako mi očekujemo da će ovaj, primjer glavnog rada slijediti ovaj, možda i veći gradovi kao što je Nikšić, ovaj, bar bilo polje, ali se ta obaveza ovaj, odnosi na sve lokalne samuprave bez obzira na njihovu veličinu koji model bi naša zemlja trebalo da slijedi? Jel imate eh, možda je neku zemlju eh, koja je posebno eh, uredila eh, ovu oblast, bilo da se radi o Evropi ili nekoj, eh, nekom drugom dijelu svijeta? Pa manje više zemlje zapadne Evrope su manje više ovaj, to no, dosta dobro ovaj, uredile, načito onim zemljama gdje je razvijen, jako razvijen gradski saobraćaj, metro, Ovaj, postojanje metro stanica gdje ovaj na kojima se nalaze te taktilne trake ove taktilne trake odnosno taktilne trake vodilje se od dva elementa jedan element je ta ovaj uzdužna traka vodilja a drugi je element to za gledalce da možda pojasnimo ovaj ako vide neke ovaj one reljefne kao čepove izvučena to je zapravo ovaj, taktilno polje upozorenja. I recimo imat ćete u ulici Stanka Dragovića duž cijele autobuskog stajališta uz ovaj, ivičnjak će biti postavljene te ovaj, ti elementi sa tim čepastim ovaj, reljefnim elementima i to zapravo predstavlja eh, polje upozorenja da osobi sa ošlećim vidom kaže da, ne, da, da se tu nalazi neka, neka opasnost. Mm -hmm. Tako da je to u ovim zemljama gdje je jako razvijen saobraćaj, U zemljama zapadne Europe ovaj u značajnoj mjeri prisutno ovaj kada je region u pitanju nažalost je situacija manje više kao kod nas nešto imamo u Srbiji na nekoliko lokacija ali to je toliko neznatno da nije zapominjati. Što se tiče saobršaja, koje kritične tačke prepoznajete i pa, osim... da li se mijenja situacija, da li napredujemo? Pa ovaj, sad oko, oko napredka mogu reći, ovaj, nada eh, nadam se da, da, da mi neće gledoci razumiti da sam subjektivan, ali sve napredke koje ovaj, Crna Gora postiže, postiže zahvaljujući inicijativama nevladnog sektora i organizacijama osoba sa invaliditetom. Što se tiče nekih ključnih problema i prepreka sa kojima se osobe sa invaliditetom suočavaju u samom Ovaj, u samom saobraćaju, kada su osobe sa oštećenim vidom u pitanju, tu su zvučni semafori koje je pomenulo pomenula, oni su od neprocenjive važnosti. Nažalost, u Podgoreci imamo jedan broj zvučnih semafora. Evo, glavni grad je nedavno postavi još ovaj, na, na par ovaj, raskrsnica. U ostalim gradu ih, nažalost, nema. Ono što mene posebno, da kažem, boli je Nikšić iz koga dolazim, gdje živim. U Nikšiću je 2006. postavljen prvi govorni semafor. Nakon toga su bile instalirane oprema na još četiri raskrstice. Dakle, u jednom momentu smo imali na pet raskrsnica. Ovaj, to je radilo dvije, tri godine i od već ovaj, deseta godina ne postoji. Tako da zvuče semofoli, taktilne trake vodilje, uh, saobraćajna kultura u, u smislu ovaj, nepropisno parkiranih auta na javnim površinama ovaj, namiljenim pješacima, ovaj, često postavljanje nekih uh, onih mobilnih uh, reklamnih panova ovaj, uh, po sredini trotoare ili na liniji kretanja. U ovim, da kažem, urbanim ovaj djelovima, užem dijelu grada, su često terase u gosteljskih objekata ovaj, zauzele cijelu na površinu ovaj, namjenim pješacima. Tako da su eto to neki, da kažem, ključni, ključni problemi na kojima treba raditi. Gorane, pomenuli ste Nikšić gdje su nedavno održani lokalni izbori. Da li je opštinska izborna komisija uvažila e, vaše preporuke i, da kažemo, zahtjeve kada je u pitanju pristupočnost biračkim mjestima kojih je skoro 80 u Nikšiću? Pa ako mogu, ovaj, sa zadovoljstvom kažem da su osobe sa oštećenim vidom na nedavno održanje izborima u, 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 održan izborim u Nikšiću po prvi put samostalno i potpuno tajno glasali. E, Podsjetit ću ovaj, gledalce da e, već nekih sedam godina u našem zakonodavstvu, u aktualnom zakonu o izboru odbornike poslanika, se nalazi e, obaveza da e, izborne komisije državne ili lokalne, zavisno od e, vrste izbora, moraju ovaj, kao dio biračkog materijala obizvijediti šablon za, za glasački listić. Taj šablon zapravo to su ovaj korice u, ovaj, u, oblik, u, on, onom, u obliku glasačkog listića. Uh -huh. ovaj, u taj šablon te korice se ubaci glasački listić, član predsjednik biračkog odbora ubaci listić i kad vi zatvorite te korice, na gornjoj strani korice, tamo gdje se nalaze redni brojevi lista, se nalaze prorezi ovaj unutar kojih Ovaj, za osoba sa oštećenim vidom, za okruži i željenu listu. Na prethodnim izborima je taj šablon rađen od jako tankog kartona, često u biloj boji. Ovaj, ti prorezi su jako bili ovaj, malog, ovaj, jako mali, tako da je ovaj, bilo prosto nemoguće zaokružiti željenu listu, a da ovaj, na samom šablonu ne ostane trag hemijske I kada vi vratite taj šablon biračkom odboru, ovaj, svaki član biračkog odbora samo baci pogled i vidi trag. Dakle, narušava ovaj, skrajnost. I vidi se za koga ste glasili. Ovog puta smo mi tražili da se ovaj taj šablon, da taj šablon bude u tavno plavoj boji i da se na tim prorezima ovaj postave metalni prstenovi, ovaj, kako bi one mogućili ovaj da ostane trag hemijske. Ovaj, na, na, na samom šablonu opštinska izborna komisija je to na našu sreću ispoštovala i dobili smo sad šablon koji u potpunosti odgovara ovaj, namjeni i on će nam biti, da kažem, primjer dobre prakse za sve narodne naredne izbore. Ono što ovaj, moram isto da istaknem, da smo mi inicirali da, ovaj, iako to ne postoji u zakonu striktno kao obaveza, da se na svakom biračkom mjestu obezbijedi pojedna informativna brošura na brajevom pismu u kojoj se nalazi o sadržaj glasačkog listića. Opštinska izborna komisija je i to, da kažem, prihvatila i ispoštovala, I ovaj, on, treći naš ključni zahtjev je bio u odnosu na, opet, ove taktilne trake, ali sad ne za javne površine, nego za ovaj, samo biračko mjesto. Ovaj, našim zakonodavstvom su propisane, dakle, ovaj, iste, isti standardi za taktilne trake, kao što smo prije pominjali, ovaj, ove koje su postavljene trotorima. Međutim, pošto su biračke mjesta privremeno karaktere, nalaze se u raznim holovima, škola, javnih institucija i tako dalje, Ovaj, potpuno je nefunkcionalno postaviti te trake, te trake koje su pro, pravilnikom propisane jer su one jako skupe mm -hmm. i a, ne mogu se lako, kada se postane, ne mogu se lako ukloniti. Da bismo to riješili, mi smo predložili jedno alternativno rješenje, ali jednako funkcionalno da se na samom biračkom mjestu postave trake od etisona širine 40 cm i koje imaju svrhu da osobu sa oštećenim vidom ovaj, da je pomogne ovaj, u orientaciji da dođe do biračkog stola, od biračkog stola, do biračke kabine i do kutije. Ove ovaj, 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 novim izborima su takve ovaj, trake, da su ona obezbiljena nekih desetak mjesta u užem ovaj, centru grada, što mi pozdravljamo, ali smatramo da moraju biti postavljene na svim biračkim mjestima. Evo, nadam se da ćemo na nekim narednim izborima imati tu situaciju. Čekaju nas izbori u Herceg-Novom. Da li ste u komunikaciji sa lokalnim vlastima? Jesmo, naravno, odmah smo nakon, ovaj, nakon izbora u Nikšiću, kada smo vidjeli da je tamo ispoštovano ovo što smo tražili. Poslali smo već prije dva dana dopis opštinske izborne komisije u Herceg-Novom. Očekujemo odgovor od njih da održimo ovaj, sasnak sa njima. Planiramo da održimo i edukaciju ovaj, članova opštinskih izbornih komisija. Parvalno sa tim smo Ovaj, i u sustretničkim izborima ovaj, bili uputili poze svim političkim partijama ovaj, da se i sa njima sasnema, da njima ovaj, prednesemo šta je to potrebno obezbijediti za ovaj, izbore. To ćemo isto učiniti i u sustretni izborima u Herceg Novom. Već imamo ovaj, inicijativu od jedne političke partije, od gradinskog pokreta URA, koji su zainteresovani da ovaj, u, kroz edukaciju njihovih predstavnika na izborima u Herceg Novom Dio, jedan dio posvete ovaj, uslovima koje treba obizvijediti za osobe s imunitetom na dan izbora. Gorane, hvala što ste bili gost u jutarnjem programu Prve televizije.